Roberta Metsola i iduće 2,5 godine bit će na čelu Europskog parlamenta. U prvom krugu je uvjerljivo s 562 glasa pobjedila svoju protukandidatkinju Irene Montero, koja je dobila potporu tek 61 zastupnika. Comunico l'esito della votazione. Numero di votanti 699. Schede bianche o nulle 76, voti espressi 623, maggioranza assoluta 312. Le candidate hanno ottenuto i seguenti voti: l'onorevole Metsola 562 voti. Po broju dobivenih glasova, Metsola je nadmašila sve dosadašnje predsjednike Europskog parlamenta od 2009. This will remain the house of every person in Europe. Together we must stand up for the politics of hope, for the dream that is Europe, for the promise of our foremothers and fathers that is yet unfulfilled. 2.5 years later, I still want people to recapture a sense of belief and enthusiasm for our project, a belief to make our shared space safer, fairer, more just and more equal, a belief that together we are stronger and we are better, a belief that ours is a Europe for all. 10. saziv Europskog parlamenta izborom predsjednice i službeno je započeo s radom. 720 zastupnika ovaj tjedan biraju i 14 potpredsjednika i 5 kvestora, potvrđuju broj i veličinu stalnih odbora, pododbora i izaslanstava parlamenta, a glasat će i o imenovanju Ursule von der Leyen predsjednicom Europske komisije.